Evo vidite, priprema za izbornu kampanju. Hajte glasači, navalite glasači. Dobit ćete, sve ćete dobiti. Ovo je predsjedent, ova je lično iz Gradačca. Evo glasači idu masovno, znači ja se nadam da će pobijediti naša stranka. Naša stranka je uvijek prva u svemu. Evo još jednog poznatog glasača. Ova je iz Tuzle, dolazi načelnik. Ovo je presedent, ono ovdje i ovaj. Dva presedenta su tu. Tu su glasači naši dobri, dobili su po jedan sendvič i po nauki su vodu što šišti na nos. Nadam se da će pobijediti ona opet i on. Jer sunce nas jutro se ogrijalo nakon mraza, vidite narode. Sunce je usjalo ponove drugi put. Toliko sa izbora Banović.